Loša hidrološka situacija na području istočnog Sarajeva doprinijela je lošem vodosnabdijevanju stanovništva na području opština Istočna Liđa i Istočno Novo Sarajevo. Nezadovoljstvo građana je evidentno, ali i stanje na izvorištu Tilava kao i trenutni vremenski uslovi ne idu na ruku bar kada je u pitanju poboljšanje vodosnabdijevanja. Pa situacija je takva da nekad nestane usred bijela dana, nekad samo uveče. Uopšte niko nije objavio da će nestati ta voda. A još sam čuo, stvar to je znam iz provjerenih izvora, da ljudi u Spasovdanskoj, na primjer, imaju vode, a mi ovdje nemamo na Mladicama. Što ne znam kako je to fair, ali mislim zašto oni imaju veća prava evo sad nego mi ovdje. Ne može čovjek se okupati, ne može zupe oprati neko, nestane po cijelu noć nekad nema. Nema, noći nema nikako. Pa vjerovatno kao i većina nismo zadovoljni, pogotovo u večernjim satima i što je najgore nikad ne znamo kad će biti taj nestanak. Pa možda ne bi bilo loše ako već mora biti ta redukcija da bar ljudi znaju kad će to biti. I pretpostavljam da je većinu uveče možda ta voda i najpotrebnija. Ljudi dođu s posla možda da se okupe i istuširaju i ako nisu nešto u toku dana završili, to staje. Kapacitet izvorišta sa kojeg se snabdijevaju opštine Istočna Liđa i Istočno Novo Sarajevo iznosi 220 litara u sekundi, a u ovom momentu on iznosi oko 75 litara u sekundi, što se, kako ističu u vodovodu, nije desilo od postojanja ovog preduzeća. Uzimajući u obzir dnevnu potrošnju koja iznosi oko 150 litara u sekundi i noćnu 80 litara, javio se problem da se sa trenutnim stanjem kapaciteta vode na izvorištu Tilava ne može obezbijediti dovoljna količina vode za stanovništvo. Da bi prvenstveno čuvali vodovodni sistem, prije svega filtersko postrojenje, a poslije i vodovodnu mrežu, u večernjim satima dolazi do prigušenja određenih pada pritiska kako bi se umanjila potrošnja i akumulirala određena količina vode u noćnim satima kako bi se naredni dan mogao obezbijediti dovoljno za snabdijevanje. Kada obaramo pritisak, dolazi rezultat toga jeste da određene zone imaju umanjeni pritisak u mreži, a neki ostaju i bez vode. Najveći problem jeste naselje Gornji Kotorac, gdje ne možemo nikako da uspostavimo uredno vodosnabdijevanje i svako 3 do 4 dana mi uspijevamo da akumuliramo u njihov rezervoar određenu količinu vode kako bi mogli nekih 7 do 8 sati da im pustimo vodu u mrežu. Dalji problemi se javljaju u ulicama Cara Lazara, Cara Dušana, Karađorđeva, Vuka Karadžića i Toplik i jedan manji dio naselja ulica u Hilandarskoj i Spasovdanskoj. Direktor javnog preduzeća vodovodi i kanalizacija Istočno Sarajevo Jovan Katić ističe da je svakog dana na izvorištu situacija sve lošija, to jeste izvorište se smanjuje, a redukcije vode su stalne, što diktira i sama potrošnja vode, a posebno u danima vikenda. Problem se javlja i u stambenim zgradama na višim spratovima, gdje stanari najčešće ostaju bez vode zbog nemara investitora koji nisu ugradili pumpe za vodu, a bili su obavezni po ugovoru. Htjeli su taj trošak da izbjegnu i pojavile se problemi da oni nisu mogli negdje od 15 časova pa nadalje do ujutru do 3-4 sata nisu imali nikako vode. Sada kad je investitor konačno se odlučio da ugradi pumpe, onda su oni imaju stalno uredno vodosnabdijevanje. Znači problem je u onim zonama gdje nisu predviđene pumpe, gdje su oni na gravitaciji i da taj pritisak kada mi oborimo u većim gdje su visoči spratovi da ne može da izbaci pritisak. Opštine Istočno Novo Sarajevo, Istočna i Liđa godišnje dobiju od 500 do 700 novih potrošača. Samim tim postavlja se i pitanje da li je trenutni kapacitet izvorišta Tilava dovoljan za snabdijevanje vodom. Katić je istakao da je ove godine vodovod uspio da izmiri sve obaveze prema građanima kada je u pitanju vodosnabdijevanje. S obzirom na to da od maja mjeseca nije bilo padavina, malo vrelo na izvorištu je potpuno presušilo, a veliko vrelo je na nekih 74 litre u sekundi. U planu je proširenje vodovodne mreže u narednom periodu. Problemi vodosnabdijevanja ove dvije opštine doveli su i do špekulacije o prodaji vode federalnom Sarajevu, što u vodovodu demantuju. Vodovod Istočno Sarajevo je isporuku vode prema vodovodu Sarajevo na prevoju Mojmilu u Đukića potoku prekinuo u mjesecu maju 2018. godine i od tada do današnjega dana nijednog jedinog litra mi nismo prodali prema vodovodu Sarajevo. Jedina saradnja između vodovoda Istočno Sarajevo i vodovodu Sarajevo jeste gdje mi dajemo određenu količinu za nekih 10 kuća u naselju Novaković u mjestu Donji Kotorac, a za uzvrat dobijamo
istu tu količinu vode za nekih 10 do 15 kuća na preboju Vraca, gdje mi nismo u mogućnosti iz našeg sistema da obezvijedimo to vodu. Što se tiče računa za vodu za protekli period od kada su na snazi redukcije, Katić je naglasio da će računi biti obračunati po potrošnji, to jeste po stanju na vodomjeru.